Mir vam. Da li ste se ikada pitali kako je jedna knjiga uspela da stane u 1000 godina? Ovo nije obična knjiga. Ovo je Biblija, što znači knjige. Pre interneta i papira pisali su na kamenu, trsci i koži. Bilo je teško, ali svaka reč je bila dragocena jer je to bio dogovor, zavet, između Boga i ljudi. Pogledajte, ovo je Avram. On je bio toliko gostoljubiv da su mu u posetu došla 3 anđela. Izneo im je najbolju hranu, meso, hleb i vino. Doneli su mu najlepšu vest, da će dobiti sina, Isaka. Tako je Avram osnovao starozavetni narod, Izrailj. A ovde je Mojsije. Bog mu se javio iz žbuna koji gori. Dao mu snagu da spasi narod iz ropstva. Kada je narod predvođen Mojsijem prišao moru, veoma se zabrinuo kako će pobeći. Mojsije je podigao štap i more se razdvojilo. Vidite, more se razmaklo da bi napravilo put. Tako je narod pobegao iz Egipta uz Božju pomoć. Dok su putovali pustinjom, Mojsije se popeo na planinu. Tamo mu je Bog dao 2 kamene tablice sa 10 Božjih zapovesti. Svi ovi događaji iz Starog zaveta bili su poput putokaza. Svi oni vode do najvažnijeg trenutka, rođenja Isusa Hrista, koji nam donosi ljubav i nadu. Išao je među ljude i učio ih veri i ljubavi. Nakon što je stradao na krstu, oživeo je. Ove priče nastavljaju da žive daljim prepričavanjem u životima svih nas.